Dnevni boravak za osobe sa demencijom je projekat koji Centar za socijalni rad za opštine Nikšić, Plužina i Šavnik realizuje sa nevladinom organizacijom Futura uz podršku Ministarstva financija i socijalnog staranja. Taj van institucionalni servis podrške građanima otvoren je u junu i ima kapacitet da primi 15 korisnika. A kako ističe Jelena Kovačević, rukovoditeljka službe za upravljanje projektima, njegove usluge za sada koristi 6 osoba. Što se tiče usluga koje pružamo u dnevnom boravku, obezbijedili smo kombi vozilo, imamo prevoz korisnika od mjesta stanovanja do dnevnog boravka i nazad. Obezbijedili smo im piće i sitno posluženje u toku dana, jedan topli obrok za sve korisnike i naravno tu je razgovor, druženje, prevladavanje te socijalne izolovanosti, također psihosocijalna podrška kako od strane stručnih radnika Centra za socijalni rad, tako i od pružaoca usluge NVO Future koja ima stručne radnike koji se bave demencijom dugi niz godina. Podaci pokazuju da u Nikšiću sa demencijom živi 309 osoba, a taj broj je vjerovatno veći jer prema istraživanjima na globalnom nivou bolest ima tendenciju rasta. Zato je neophodno kroz različite servise kao što je dnevni boravak otvoren u Nikšiću pružiti pomoć i podršku oboljelima i članovima njihove porodice. U cilju promocije tog servisa u okviru obilježavanja 21. septembra Svjetskog dana borbe protiv Alzheimerove bolesti, koja je uzrok demencije u 50% slučajeva, nevladina organizacija Futura sa Centrom za socijalni rad organizovala je na gradskom trgu prezentaciju vidova podrške oboljelim osobama. Ove godine je naziv kampanje Upoznaj Alzheimer, upoznaj demenciju. Zašto upoznaj demenciju? Zato što i dalje u Crnoj Gori vlada stigma i dalje negdje porodice kriju, izbjegavaju da pričaju o demenciji i samim tim prosto se ne pruža kvalitetna njega i pravilan tretman osobe koja je oboljela od demencije. Negdje su podaci da na svake 3 sekunde u svijetu jedna osoba oboli od demencije i ta brojka jeste zaista velika, a u Crnoj Gori po istraživanju evropskog Alzheimera negdje od 6 do 7.000 osoba je oboljelo od demencije. 21. septembar, dan borbe protiv Alzheimerove bolesti, obilježava se od 1994. godine na inicijativu Svjetske zdravstvene organizacije u cilju podizanja svijesti o poteškoćama i izazovima u dijagnostici i liječenju, kao i potrebama i problemima sa kojima su oboljeli i njihove porodice svakodnevno susreću. Procjenjuje se da oko 46,8 miliona ljudi boluje od demencije, a prosječno se bilježi oko 9,9 miliona novih slučajeva svake godine. Organizacija Alzheimer Disease International procjenjuje da će ukupan broj ljudi pogođenih ovom bolešću do 2030. godine biti 74,7 miliona, a do 2050. čak 132 miliona.